Naučno-tehnološki park Beograd konačno je otvoren. Ova institucija smeštena na Zvezdari raspisala je prvi javni poziv za prijem članova i to za tehnološko razvojne preduzeće iz oblasti IT sektora za saradnju sa ovom institucijom. Iako je izgradnja samog parka završena još 2013. godine, na početak rada ove institucije čekalo se, kako kaže član gradskog veća Dragomir Petronijević, jer sam sistem nije bio dobro postavljen ranijih godina i nisu bila jasno definisana pravila. Jednostavno je građeno pa je krenulo da se radi pa su bile ratne godine. Pa je tada stalo, pa je mnogo mladih, pametnih ljudi otišlo u inostranstvo, najviše u Kanadu, pogotovo iz IT sektora i onda jednostavno on staje. Mi smo zajedničkim snagama morali da ga stavimo prvo na noge. Naučno-tehnološki park osnovan je u junu 2015. godine. O planu je da se u ovom kompleksu u naredne tri godine nađe 80 tehnoloških razvojnih preduzeća i preko 1000 zaposlenih mladih ljudi. Naš cilj je da im pomognemo u razvoju tako što ćemo najviše otvoriti vrata nauke, otvoriti na univerzitetima, odnosno staviti im baze znanja na raspolaganje. Generalno, ono što dugoročno želimo da postignemo je zapošljavanje mladih ljudi, zapošljavanje visokih stručnih kadrova i ono što nam je želja, povratak velikih stručnjaka iz inostranstva zarad razvitka naše zemlje. Zadatak Naučno-tehnološkog parka Beograd jeste da privuče inovativne, tehnološke i domaće strane razvojne kompanije i da stvori uslove za razvoj ekonomije zasnovane na znanju. Katarina Kaznovac, Moja televizija.